da se u ovoj učionici u skladu sa stavom izmene i dopune naredbe i dalje ne može pristupiti. Radi se o propisima koji su prioritet, evo, zbog pristupanja Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji. Iz 14 prioriteta navedenih u mišljenju Evropske komisije o zahtjevu Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropskoj uniji, a radi se o tome da i potrebi osiguranja postojanja okruženja za civilno društvo, mi smo bili u obavezi pristupiti izradi zakona o mirnom okupljanju Zeničko-Dobojskog kantona, to je jedna nova stvar za maltene cijelu teritoriju Bosne i Hercegovine. Mi smo kantom među prvima koji je došao na ovaj nivo izrade nacrta. Nadamo se da će u javnoj raspravi biti konstruktivni prijedlozi, da ćemo doći do prijedloga da to u konačnici i usvojimo. Zakon o mirnom okupljanju je nešto što je, evo, rađeno duže vremena. Nacrt je dostavljen i svim nadležnim tijelima evropskih institucija. Dobili smo jedno pismo u avgustu prošle godine potpisano strane Evropske unije, OSCE-a, OHR-a, gdje su dali punu podršku, razumijevanje i na posljedku svoje konstruktivne prijedloge i sugestije koje bi trebalo prema njihovom mišljenju ugraditi u zakon o mirnom okupljanju. To se odnosi na omogućavanje uživanja sloboda okupljanja građanima radi izražavanja pojedinačnog ili zajedničkog mišljenja na određene devijacije u društvu, primjedbe funkcionisanja vlasti i tako dalje. Naš zakon o mirnom okupljanju je usklađen u ovom momentu, ja bih rekao, skoro u potpunosti sa konvencijom o zaštiti sa Evropskom konvencijom zaštiti ljudi i sloboda i sa Međunarodnim paktom o zaštiti građanskih i političkih prava. Tako da nadamo se da će biti u konačnici usvojen i da će biti jedan mali korak nakon osnovu kojeg ćemo biti bliže Evropskoj uniji i NATO paktu. Mi danas ovdje imamo priliku da smatra da nisu planirana sredstva za ovih 6 mjeseci. Po ovoj novoj osnovici, evo kad pomogimo 330 sa 1, 15...